Ekološki front Novi Sad najavio je protest pod parolom za život šume, vode i grad, koji će biti održan na Trgu Slobode u subotu 16. novembra sa početkom u 5 do 12 sati. Cilj okupljanja je, prema rečima organizatora, da pošalju poruku nadležnima i javnosti kao pojedinci, organizacije i inicijative koji su zabrinuti za životnu sredinu i uslove života u gradu i čitavoj zemlji. Oni između ostalog zahtevaju moratorijum na izgradnju novih i rušenje svih do sada izgrađenih derivacionih malih hidroelektrana, osnaživanje nezavisnih i uticajnih inspekcijskih službi, obustavu svih planskih dokumenata koji su na štetu gradu i života u njemu i puno učešće građana u urbanističkom planiranju Novog Sada, izradu katastra zelenila grada, kao i potpunu zabranu ekonomske seče šuma u nacionalnim parkovima, a posebno na Fruškoj gori. Ekološki front Novi Sad je, kako je saopšteno, samoorganizovani i neformalni pokret koji okuplja i objedinjuje pojedince, nevladine organizacije i institucije u borbi za zaštitu životne sredine. Nastao je, kako je navedeno, sa ciljem da se postojeći ekološki i drugi pokreti ujedine i podrže jedni druge kako bi u zajedničkoj borbi promenili trenutno stanje u Srbiji i sprečili dalje nesavesno iskorištavanje prirode i njenih resursa.